Ulica u Šaludovcu, koja se nalazi pored glavnog puta kroz selo, ima nagib zbog koga se sva voda sa puta sliva u nju i onemogućava saobraćaj. Na zahtev stanovnika obavljena je sanacija, odnosno nasipanje ulice duge oko 200 metara. Brzom intervencijom mesne zajednice, članova saveta mesne zajednice, ta ulica je dovedena u normalno stanje za odvijanje saobraćaja, a u neko skorije vrijeme planira se njena potpuna sanacija. U sklopu opštinskog plana za izgradnju infrastrukture, projekat za kanalizaciju u Šaluzovcu je u toku. U toku je izrada projektne dokumentacije fekalne kanalizacije sa prečišćivačem otpadnih voda. Ta dokumentacija bi trebala da bude gotova, nadam se, ove godine, do proleća, do leta. I nadamo se da kada se stvore uslovi za odrađivanje tih poslova, da će se pristupiti tome. Nasipanje ulice u Šaludovcu je prva faza sanacije, a sredstva je obezbedila Direkcija za izgradnju.